Dobro večer, poštovani gledatelji. Ovoga toplog ljeta u Zagrebu traje likovna izložba koja je već svojim otvorenjem izazvala dvostruku pozornost. S jedne strane pripremljena i promovirana je zahvaljujući Art Resort studiju tako da može za naslov medijskog događaja konkurirati mnogim drugim zbivanjima, osobito onim lakšega, ali bučnijeg žanra. A s druge strane, svojim stvarnim vrijednostima, djelima koja donosi pred sud javnosti, predstavlja jedan izuzetan stvaralački opus. Riječ je o izložbi istaknutog hrvatskog slikara Ive Šebalja, koji se s ciklusom Trajanje bez kraja, 70-ak velikih slika nastalih u posljednjih 5 godina, predstavlja u Domu hrvatskih likovnih umjetnika. Naši su gosti večeras akademski slikar gospodin Ivo Šebalj i gospodin Zdenko Rus, povjesničar umjetnosti i likovni kritičar. Hvala vam što ste se odazvali pozivu da budete gosti. A u emisiji predstavljamo posredstvom njemačkog dokumentarnog filma naslovljenog u početku Bijaše slika, jednog od najvećih danskih, ali i priznatih europskih umjetnika, slikara Askera Jorna,